Kana Kokić izbjegava da odgovara na pitanja o privatnom životu. Ja stvarno ne mogu više da odgovaram na ovakve pitanje. Njen suprug Nikola Rađen rado govori na sve teme. To je njegov izbor. Zbog čega su kolege Milice Pavlović ljubomorne na pjevačicu? Za 5 godina 2 albuma, pa možda imaju razlog da budu ljubomorni. Miloš Biković u saradnji sa Antonijom Banderasom. Tu nema status i godine i sve se briše, ostaju samo uloge. Ekskluziv danas u 18.